Zbirka priča o grehu. Priča 6-7. Grešnik mrzi pravednika. Čovjek mrzi onoga protiv koga greši. Prvo ga se boji, pa onda mrzi. Kada čovjek učini greh prema prijatelju svome, najpre ga obuzima strah, koji se ubrzo pretvara u mržnju, a mržnja sasvim zaslepljuje. Čovjek mrzi onoga ko zna njegov greh. Prvo ga se boji, pa onda mrzi. Kada čovjek dokuči da neko zna njegov greh, njega najpre ispunjava strah od toga nekoga. Strah se ubrzo pretvara u mržnju, a mržnja sasvim zaslepljuje. Isti se proces odigrava u duši čoveka koji je svestan da je učinio greh prema Bogu ili da Bog zna njegov greh. Najpre ga ispunjava strah od Boga, strah se ubrzo pretvara u mržnju prema Bogu, a mržnja sasvim zaslepljuje. Zaslepljen mržnjom prema čoveku, čovek pomišlja na ubijstvo, no kako je ubijstvo Boga nemoguće, to zaslepljeni mržnjom prema Bogu upotrebljava mesto ubijstva nešto što on smatra ravnomernim ubijstvu, odricanje Boga. Ovo je međutim ravnomerno jedino samoubistvu.